Poslanici kluba poslanika Demokrate Demos Mir je naša nacija stavili su u skupštinsku proceduru predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti sa namjerom da država Crna Gora jednokratnu državnu pomoć za novorođeno dijete podigne sa 109 na 900 eura, odnosno za korisnika prava na materijalno obezbeđenje sa 130 na 1000 eura. I postavlja se sada pitanje zašto sa 109 na 900, odnosno sa 130 na 1000 eura iz prostog razloga što je država Crna Gora prošlu statističku godinu završila sa negativnim prirodnim priraštajem i to prvi put u istoriji Crne Gore. Dakle, to su rezultati prošlog vremena, ali da odmah pređemo na stvar, to su i rezultati jedne katastrofalne socijalne i demografske politike, jer je, evo, u prošloj godini u 20 od 24 opštine u Crnoj Gori negdje konstatovana bijela kuga kao tihi ubica naroda i tihi ubica države. I to, naravno, ne radi se o onoj kugi koju prenosi buva sa glodara na čovjeka, nego o onoj mnogo težoj koju je, naravno, bivši režim prenio na 20 od 24 opštine u Crnoj Gori. Prenio i tome je doprinio iz prostog razloga što je državnu pomoć garantovao sa moćnih 109 eura. A evo samo da vidimo koliko koštuju bazične osnovne stvari za povratak roditelja iz porodilišta. Recimo, kreveta za djecu košta negdje oko 280 eura. Kreveta, recimo, kolica za djecu koštuju negdje oko 150 eura. Dalje, sjedište za automobil za dijete negdje oko 120 eura. Dakle, već je ovo 600-700 eura, a gdje su ostale potrepštine poput kozmetike, poput osnovne odjeće, obuće, pelena i tako dalje i tako dalje. Dakle, genijalci su zamislili da nešto što košta 109 eura, odnosno što košta 600, 700 ili 800 eura, se može kupiti sa 109 eura. E tako su kupovali one državne stanove. Stan koji košta 62.000 eura, oni su plaćali sa 6.200 eura. Samo stave zarez poslije prve crte, poslije prve cifre. Tako zaista mi prosto nemamo te sposobnosti, nijesmo takvi mađioničari, ali da jesmo, oni nam ne bi to ni dozvolili, imajući u vidu da muljatori prosto ne vole konkurenciju. I dalje se naravno postavlja pitanje koliko će sve ovo da košta državu. Dakle, prema posljednjim statističkim podacima, broj novorođene djece je oko 7.000, što zapravo znači da država Crna Gora treba na godišnjem nivou da izdvoji negdje oko 6,8 miliona eura. U poređenju sa onih 25 miliona eura, koliko su koštali domovi partijskih i javnih funkcionera bivšeg režima, možemo slobodno da konstatujemo da se radi o budžetskoj, odnosno državnoj sići. I da zaključim, dakle, poštovana Skupštino, poštovane koleginici i kolege, poštovani građani Crne Gore, sami procijenite opravdanost podnošenja predloga za dopunu dnevnog reda ove sjednice i podnošenja predloga za podizanje jednokratne državne pomoći sa 109 na 900 eura, odnosno sa 130 na 1000 eura. Toliko i hvala.